Udruženje mladih Forte u saradnji sa kulturno-umjetničkim društvima iz Tešnja Jelaha te mrežom mladih pri Mežlisu islamske zajednice Tešanj organizovalo je na platovu ispred osnovne škole Huso Hodžić simbolično oslikavanje na platnu 8372 ruke u spomen na 8372 žrtve genocida u Srebrenici. Nama je cilj bio da ljudi vide koliko je to 8372. To je veliki broj zaista i mi smo htjeli da članovi svih udruženja kao i građani općine Tešan vide i sami učestvuju u oslikavanju ruku i tog broja, da vide koliko je to kad se krene brojati, to je zaista ogromna cifra. I jako je bitno da svake godine obilježavamo i da nikada ne zaboravimo 11. juli, koliko je on bitan za historiju Bosne i Hercegovine i da se te stvari nikada ne trebaju zaboraviti. I svake godine mi ćemo se truditi, dakle omladina iz Tešnja, mi ćemo se truditi da svake godine na prigodan način obilježimo ovaj datum. Za ovaj projekat smo dobili podršku općine Tešan za ovo nešto materijala što nam treba i znači što se tiče regulacije saobraćaja i svu pomoć što smo tražili i trebali dobili smo od općine Tešanj, a članovi svih udruženja zajedničkim snagama su napravili sve ostalo što je bilo potrebno u ovom trenutku. Danas učestvujemo u ovoj akciji oslikavanja 8372 ruke. Pored nas i pored udruženja Forte ovdje učestvuju i mnoga druga udruženja kao što su Kulturno-umjetničko društvo Pobjeda Tešanj, Omladinski ansambl Tešanj, izviđači, Kulturno-umjetničko društvo Pobjeda. Sad ta udruženja građana su sa svim članama došli da na neki način da učestvujemo u ovome, da oslikamo 8372 ruke. Ovim performansom u kojem se oslikavaju ruke koje simboliziraju 8372 žrtve genocida u Srebrenici, želi se oživjeti sjećanja na ubijene i time podsjetiti na strašan zločin izvršenog genocida. Program su podržali općina Tešanj i Mežlis islamske zajednice, a svoju podršku samim učešćem dali su i članovi pomenutih udruženja. To je ogroman broj i kada smo razmišljali kako da to uradimo, nismo imali predstavu, ovako kad se kaže koliko je to 8.000, nekako nemamo predstavu, ali evo samo s ovim ovdje, kako god da nazovemo ovo, samo sa ovim ovdje što radimo, 8.000 to je ogroman broj, samo da oslikavamo ruku, a samim tim znamo što znači stavili koliko to žrtava bilo kad je bio genocid u Srebrenici, tako da je to na ovaj način mi želimo da damo počast, da djecu uključimo ovo, da bi djeca znala i imali spoznaju šta se desilo da ne bi zaboravili i to je cilj. Učesnici ističu kako 11. juli, dan sjećanja na genocid u Srebrenici, opomena svima i kako kažu trudit će se da svake godine na prigodan način obilježi ovaj datum u cilju da se nikada ne zaboravi stradanje jednog naroda i da se nikada nikome ne ponovi Srebrenica.